بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. زاهل بريباد الله تبارك وتعالى od njega pomoć i uputu tražimo, svjedočimo da nema drugog istinskog božanstva koje zaslužuje da se obožava osim on, i da je Muhammed alejhi salatu vesselam njegov rob i njegov posljednji poslanik, koga Allah tebareke ve teala uputi na pravi put, ajde upućeni, a koga on subhanahu ve teala pravedno stavi u zabludi, tome ne možemo naći upućivača. Zaista je najistinitiji govor Allahov govor, a najbolje uputa uputa poslanika alejhi salatu vesselam, a najgore stvari vjeri su novotarije. A zatim nastavljamo sa pripremamo u mjesecu Šabanu za mjesec Ramazan. Jedan od vidova pripreme u mjesecu Šabanu za mjesec Ramadan jeste da se čovjek pripremi kada je u pitanju Kur'an, to jeste Allahov govor subhanahu wa ta'ala. Allahova subhanahu wa ta'ala knjiga koju je Allah subhanahu wa ta'ala objavio u mjesecu Ramazanu, pa je mjesec Ramazan poseban između ostaloga i zbog toga što je Allah subhanahu wa ta'ala u njemu objavio Kur'an, pa je mjesec Ramazan također mjesec Kur'ana. I onaj ko želi da u mjesecu Ramazanu bude u ibadetu Allahu subhanahu wa ta'ala kad je u pitanju Kur'an, treba da se priprema već u mjesecu Šabanu. Ako se nije tokom godine pripremao, i svakako musliman bi trebao non stop da je sa Kur'anom. I ne bi smjelo da mu se desi da se samo u Šabanu druži sa Kur'anom, već sad bi trebao da intenzivira, a tokom cijele godine bi trebao da se druži s Kur'anom. I ako insan analizira svoj hal i svoj odnos prema Kur'anu, prema Allahom govoru subhanahu wa ta'ala, prema nečemu što je najvrednije u životu na ovome svijetu za vjernika, vidjet će da je njegov odnos prema Kur'anu, da je njegov odnos prema Kur'anu loš. I da su vjernici, kažem za one koji klanjaju i smatramo da su svjesni Allaha subhanahu wa ta'ala, da su dosta nemarni po pitanju Allahovog govora. Kad bi neko sad od nas, kada bi nekoga od nas upitali kad je posljednji put učio Kur'an, kad je posljednji put sklopio hatmu na bilo kojem jeziku, na bosanskom ili na arapskom, šta bi čovjek imao kao odgovor? Kad je insan zadnji put sklopio hatmu? Da čita Kur'an redovno, da ga pročita cijeli. Da ne kažemo da se trudi da razumije sve ono što uči, pa da uzme uz to malo tefsir, komentar Kur'ana, pa da samome sebi razjasni određene ajete koji nisu jasni, koji su potrebni objašnjenja, da ne govorimo o tome, nego da insan uzme onako da uči Kur'an. Čovjek koji ne uči Kur'an, njegov odnos prema Allahu subhanahu wa ta'ala nije kako treba. I njegova ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala nije kako treba, i to su neki osnovni pokazatelji. U onoj mjeri koliko čovjek voli Allahov govor subhanahu wa ta'ala, a to je ono što je nama omogućeno u životu na ovome svijetu, i to je velika počast za čovjeka i za insana u životu na ovome svijetu da ima privilegiju da uči Allahove riječi subhanahu wa ta'ala, riječi koje Allah izgovorio tebareke wa ta'ala, riječi koje su nešto najvrednije. To je, čovjek ima privilegiju da čita te riječi, da pamti te riječi, riječi koje su lijek, riječi koje su uputa. I pored svega toga, insan to ostavlja sa strane i nada se nekom selametu. Stoga ćemo mi iskoristiti ovu priliku, ko Bog da inšala, da nešto ukratko progovorimo u Kur'anu,
spomenemo njegovu definiciju i nešto malo samo o njegovim vrijednostima, ne bili se na taj način dodatno motivisali da se družimo sa njim što više ovo do Ramazana, posle Ramazana, ko Bog da inšala, još ozbiljnije da ga učimo, da ga izučavamo, da pamtimo, da obnavljamo ono što smo zapamtili, da po pitanju toga napredujemo. I zaista je žalostan hal i žalostno je stanje da čovjek sebi dozvoli da godinama budu islam, da od onoga što je zapamćeno od Kur'ana bude 5 sura, bude 3 sure, bude 2 sure, bude 10 kuranskih sura. Žalostno je da čovjek godinama živi u islamu, da ne zna harfove. Žalostno je da ne zna da uči Kur'an. To su stvari koje vjernik ne bi smio sebi da dozvoli, posebno u vremenu u kojem mi živimo, gdje insan to može da nauči na svakome koraku i gdje je to čovjeku olakšano. Prije svega, šta je to Kur'an? Islamski učenjaci su Kur'an definisali različitim definicijama, koje se na posljedku vraćaju jedno te isto. Zna li neko od vas neku definiciju Kur'ana? Detaljnije malo. To se sve vraća na kraju da je Allahov govor. To je temelj. Definicija. To možda bude osobina njegova. Definicija. Uputa jeste. Definicija. Posljednja Božja objava koju je Allah objavio putem Džibrila alejhiselam, zadnjem poslaniku Muhammedu alejhiselam. Jeste jednim dijelom. Sad u knjizi koju radimo sa ovom omladinom, između ostalog, imamo i tu definiciju. Iz toga se razumije koliko je ta knjiga važna. I da ovi mladinci, curevi i momci, ako budu vrijedni, ako Bog da inšala s 15-16 godina, znaće više nego mnogi drugi sa mnogo više godina. Iz toga je veliki hajri, veliko dobro učenju. Pa makar bilo pomalo. Iako se čovjek učini, na primjer, radi kad uči Kur'an, napomeć, šta je to da učim ajet heftično, šta je to da učim dva ajeta heftično, šta je to da učim tri ajeta heftično. Međutim, na posljedku, nakon godine, dvije, tri, vidiš koja je to razlika u odnosu na ljude koji nisu učili. I dokaz za to je, između ostalog, grupa jedna naše braće s kojom učimo ovdje, otkako sam došao ovdje u džemat. Sa njima smo počeli harfove, završili harfu i nakon toga smo nastavili da učimo Kur'an malo po malo. Po tri ajeta heftično. Da nikom ne bude teško, ako se uzme u obzir da ljudi rade 8 sati dnevno, 10 sati, da im ne bude mnogo. I za taj period učenja, bez velikih napora, mi smo sad na pola ameđuza. Znači, sad smo kod sure Fejr. To je nekih 11-12 kuranskih stranica na pamet. 11-12 kuranskih stranica na pamet. I sad ta braća, kad je u pitanju namaz, mogu u dobroj mjeri da obogate svoj namaz po pitanju učenja. Da nije to šablon. Što uđeš u namaz, Allahu ekber, Fatiha, ti znaš, ide poslije toga. Kul hu Allahu ahad, felek, nas, tačka, idem dalje. Međutim, na ovaj način, sa ovoliko kuranskih sura, vjernik može da obogati svoj namaz. I to inače se preporučuje, jedan od načina da čovjek bude skrušen u namazu jeste da u svakom rekiatu uči nešto različito, da ne uči uvijek isto, nego ono koliko znaš naučenog na pamet, da u svakom rekiatu učiš različito i na taj način se postiže skrušenost. Dakle, jedna definicija Kur'ana jeste da je Kur'an Allahov govor, koji je mu'điza, nadnaravan, objavljen Muhammedu alaihi salatu wasalam, putem Meleka Džibrila na jasnom arapskom jeziku, prenesen je mutevatir, to jeste, na način da nema nikakve sumnje,
da ga je u svakoj generaciji do današnjeg dana prenio toliki broj ljudi da je nemoguće da se sumnja. Na primjer, u jednoj generaciji ima 50 ljudi koji prenosi Kur'an u harf. U sljedećoj generaciji 50 ljudi koji prenosi Kur'an u harf. U narednoj generaciji 50 ljudi najmanje koji prenosi Kur'an u harf. I sve tako do današnjih dana. To znači mutevater. Prenesen na način da u njega nema nikakve sumnje. Njegovo učenje je ibadet, onaj koga uči, čini ibadet Allah subhanahu wa ta'ala, počinje sa surom El-Fatiha i završava se sa surom En-Nas. U jednoj od definicija se spominje, od Allaha je potekao i Allahu će se vratiti. Kako će se Allahu vratiti, subhanahu wa ta'ala, kad na zemlji ne bude ljudi koji će učiti Kur'an? I onda će ga Allah subhanahu wa ta'ala podići sa zemlje. Jer to Allahov govor ne zaslužuje. Da bude na zemlji, a da nema robova koji ga uče. I onda kad dođu ljudi u hali, stane, pred kijametski dan, da nema na zemlji ko uči Allahov govor, onda će ga Allah subhanahu wa ta'ala podići sebi. Dakle, to je neka od definicija islamskih učenjaka. Ima i drugih. Imaju određene razlike, ali na posljedku to je to. Što se tiče vrijednosti Kur'ana, na vrijednost Kur'ana ukazuje mnogo kur'anskih ajeta. Jedna od tih stvari koja se razume iz kur'anskih ajeta jeste da je Kur'an objavio od Allaha subhanahu wa ta'ala. I ovim vrijednostima o kojima mi govorimo, vjernik bi trebao da ispuni svoje srce. Ako hoće čovjek da se okoristi od Kur'ana, onako kako treba i kako je predviđeno i kako Allah subhanahu wa ta'ala to hoće i kako je htio da se ljudi okoriste, mora vjernik ove vrijednosti da stavi na svoje srce. Ako te vrijednosti ne stavi na svoje srce, ne može da se okoristi od Kur'ana. Prva od tih vrijednosti jeste da je objava od Allaha subhanahu wa ta'ala. Čime bi trebao vjernik da ispuni svoje srce? Da je Kur'an Allahov govor, da je objava od Allaha subhanahu wa ta'ala u koju nema nikakve sumnje. I ovo je temeljna stvar po pitanju Kur'ana, temeljna stvar po pitanju Allahovih objava i knjiga i imanska stvar, jedan od imanskih šartova bez kojeg čovjek ne može da bude musliman. Od imanskih šartova, poznato je od imanskih šartova 6. Imanskih uslova, to jeste uslova da bi neko bio musliman je 6. Jedan od uslova je vjerovanje u knjige, od kojih je i Kur'an, kao posljednja Allahova objava subhanahu wa ta'ala. Dakle, objava od Allaha u koju nema nikakve sumnje. I Allah subhanahu wa ta'ala, nakon sura Al-Fatiha, započinje sura Al-Baqara na ovaj način. Alif Lam Mim, zalike al-kitabu la rajbe fi hudan lil-muttaqin. Knjige u kojoj nema nikakve sumnje. Čim počneš da učiš, to je to. Dakle, ispred tebe je knjiga u koju nema nikakve sumnje. Vjernik mora da ispuni svoje srce ovim kuranskim ajetom i kad uči Kur'an, da ga uči na taj način kao objavu od Allaha u koju nema nikakve sumnje i svaki kuranski ajet da spušta na svoje srce. I kad vjernik tako priđe Kur'anu i kuranskim ajetima, onda će da vidi plodove toga učenja. I da vidi uticaj Kur'ana na njegovo srce. Međutim, kad toga nema, to ne prelazi izgovor samo ili jezik. Nema uticaja na srce. Također, kad je u pitanju liječenje drugih, u onolikoj mjeri koliko onaj koji uči i onaj kome se uči, imaju ubjeđenje u ovu stvar. U toj mjeri Allah daje lijeka. U toj mjeri Allah daje lijeka. Ako je čovjek koji uči nekome ruki ubijeđen da je Allahov govor lijek 100% i u tomu nema nikakve sumnje, Allah daje takvom čovjeku beričet u liječenju. I onaj ko se liječi. Međutim, ako je to samo neko učenje bez toga ubijeđenje, hajde da mu proučim, hajde da vidim, hajde da ga ispitam, ne daje to plodove.
Zbog toga se prijašnji muslimani Kur'anom liječili od svih bolesti. I tjelesnih i duševnih. I spominje Ibn Qayyim rahimehullahu ta'ala, kaže, kad bi bio u Mekki liječio bi se surom el-Fatiha, kad bi ga glava zabolela. Koliko danas mi koristimo tableta kad nas zaboli glava, jedan pa drugi, pa jedna vrsta, pa druga, pa jači, pa dupla doza. Kome padne na pamet da stavi ruku na čelo i da prouči Fatihu sebi? Kome padne na pamet? Kome padne na pamet da mu je to lijek? Ko ima ubjeđenje da mu je to lijek? Bez Allahove volje ne možeš ni da se razboliš, ni da zdraviš. Ni da dobiješ lijeka preko toga tableta kojeg piješ. Ne možeš dobiti. Cijeli dunjaluk doktora kad bi ti dao lijekove da ti izliječe, ako ti Allah u tome ne da lijeka, ne možeš da dobiješ. Iako je to sredstvo koje Allah ostavio kao sredstvo za liječenje. Ako ti ne da lijek u tome, nećeš ga dobiti. Nećeš ga dobiti. Pa je na početku i na kraju tu Allahovim rukama, subhanahu wa ta'ala. Jel moguće da na čovjekovu bolest može više da utiče lijek kojeg je proizveo čovjek na osnovu svog znanja od Allahovog govora? Jel moguće to? To je nemoguće. To je nemoguće. Da to više utiče nego Allahov govor, subhanahu wa ta'ala. Koji kad kaže nešto budi, ono bude, to je to. Ali je pitanje manjkavosti, vjerovanja, imana i ubjeđenja. I kad toga nema, onda nema ni lijeka, onda ne može čovjek ni da se seti toga. Sad ako bi te neko pitao, posljednji put kad si bio bolestan, imao si glavobolju, kad se setio da ti Kur'an može biti za to lijek, staviš ruku na čelo samome sebi, pročiš Fatihu, pročiš suru Felek, pročiš suru Nas, pročiš ajetul kursi, sa ubjeđenjem da Allah daje lijek i da te Allah od toga može izličiti, kad? Kad? E tolika je ta naša veza s Kur'anom i sa ubjeđenjem kad je u pitanju Kur'an i Kerim. Dakle, prva karakteristika jeste da je objavo od Allaha subhanahu wa ta'ala koji nema nikakve sumnje. I ovo je mnogo važno. Jer se muslimanima konstantno pokušavaju baciti neke sumnje po pitanju Kur'ana. I malo je na našim prostorima prije nekoliko godina neka priča kako Kur'an koji je među nama nije pravi, nego je neki pravi tamo u Engleskoj, pokušavali su da se ubacuju sumnje. I onda si imao mogućnost da preko pošte naručiš neke knjige koje su bile šitske, da ti stignu na poštu i da ih čitaš. I da se edukuješ onako kako treba. S jedne strane je sumnju Kur'an. Kad uzmeš Kur'an ispred sebe, kažeš, dobro, ja sam čuo da ovo nije pravi Kur'an, da je pravi neki tamo u Engleskoj, i onda ostavi sumnjaš i ne možeš da se okoristiš od kuranskih uputa, a s druge strane imaš mogućnost da naučiš knjige ako hoćeš, pošalji samo onaj zahtjev i oni pošalju ti na adresu da se edukuješ kad je u pitanju šizam. Stoga je izuzetno važno da vjernik ispuni srce ovom kuranskom vrijednošću. Druga vrijednost jeste da Kur'an upućuje na ono što je najbolje. Ako hoće insan po pitanju bilo čega na ovome svijetu, ono što je za njega najbolje, Kur'an je za to lijek i uputa. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, inna hadha al-Qur'an jehdi lilletihi aqwam. Ovaj Kur'an upućuje čovjeka prema onome što je najbolje u svim segmentima života. Najbolje kad je u pitanju vjerovanje. Kogod hoće da vjeruje ispravno, treba da vjeruje onako kako ga Kur'an uči da vjeruje. Kogod hoće da ima najljepši ahlak i najljepše ponašanje, Kur'an ga uči kako treba da ima najljepše ponašanje. Kogod hoće da ima najljepši odnos prema ljudima, Kur'an ga uči tome najljepšem odnosu prema ljudima. Hoćeš ono što je najljepše u životu, najbolje u životu, to je Kur'an. Najbolje kad je u pitanju vjerovanja, Kur'an. Najbolje kad su u pitanju međuljudski odnosi, Kur'an. Najbolje kad je u pitanju ahlak, Kur'an. Najbolje kad je u pitanju odgoj djece, Kur'an. Najbolje
kad je u pitanju odnos prema drugima Kur'an. U svim stvarima. Kaže jedan od savremenih učenjaka, preselio rahimehullahu ta'ala, Šankiti u svom tefsiru, komentaru u kuranskog ajeta, kaže od kuranskih uputa, u komentaru u kuranskog ajeta, zaista ovaj Kur'an upućuje kao onome što je najbolje. Kaže, od tih kuranskih uputa koje se ovdje spominju, kaže, jeste davanje adekvatnih i potpunih rješenja za velike svjetske probleme koji pogađaju čovječanstvo. Od kuranskih uputa i to, da daje rješenje za velike svjetske probleme koji pogađaju čovječanstvo. Dobro, ovdje se postavlja pitanje kako to da vjernik Kur'anom ne može da uredi svoj život. A kamoli da daje neka rješenja, da nudi neka rješenja na svjetskom nivou. Ne može svoj hal i svoj odnos da uredi Kur'anom. Ne može da uredi svoj hal i svoj odnos svoje porodice. Ne može da uredi hal i odnos jednog džemata, jedne zajednice. Kako to da ne može da uredi odnos jedne zajednice, a on kaže ovdje, od ih uputa jeste to da daje rješenje za te stvari. Zbog toga što mi ne živimo i ne izučavamo Kur'an. Dovoljno je to što je Kur'an objavljen, subhanallah, i do sudnjega dana u njemu nema nikakve promjene, kad je on u pitanju, sa svim promjenama u generacijama, izazovima koji se dešavaju. I nemoguće je da je on nefunkcionalan, nema šanse. Nemoguće je da se dođe u neku situaciju da Kur'an nije funkcionalan. Da ne da rješenje za određenu situaciju, to je nemoguće. Mora da ima rješenje. Ali mi nemamo ta rješenja. Zbog toga što mi Kur'an izučavamo, ili ga izučavamo parcijalno, samo određene stvari. Ne izučavamo ga onako kako treba. I ne živimo ga u životima. I nismo ga uzeli kao rješenje u našim životima. U našim odnosima sa drugim ljudima. Kad imaš nešto sa drugim čovjekom, ko ti presuđuje po pitanju toga? Koga uzimaš za sudiju da ti presudi? Valjda razišli smo se ja i ti. Ko će da nam presudi? Sa uzimamo li Kur'an da nam Kur'an presudi? Da nam Kur'an kaže koji je u pravu, koji je u krivu? Pa da se mi tome pokorimo. Živimo li mi to u našim životima? Kad je u pitanju naš odnos unutar familije, unutar porodice, živimo li mi to? Ovaj Kur'an upućuje, kaže Kur'an, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, prema onome što je najbolje u svim segmentima čovjekovog života. Za šta god da se ufatiš, uzmi tu Kur'an neka ti bude uputa i Kur'an će te uputiti kao onome što je najbolje. Zato vjernik ne bi to trebao, ne bi smio nikako da stavi po strani. Nikad je u pitanju izučavanje zbog sevapa harfova. Nikad je u pitanju razumijevanje, a pogotovo kad je u pitanju taj najvažniji dio, to je praktikovanje. Zbog čega je Allah subhanahu wa ta'ala to i objavio. Da bude uputa ljudima da živimo mi po tome Kur'an. Da ne bude samo na slovu i učenju, jako je to važno, nego da živiš. Da budeš poput poslanika, ali je sad sram, zbog toga Aisha, kad je govorila o poslaniku, ali je sad sram, kad ga opisivala, kaže, to je Kur'an koji hoda, to je to. Ko je on, kako je njegovo ponašanje, kaže, to je Kur'an koji hoda. I tako bi vjernik trebao da bude u njegovom odnosu. I on je objavljen zbog toga da ti budeš to. Da tvoje ponašanje, tvoje prisustvo, tvoj odnos sa ljudima bude Kur'an koji hoda. Predstavnik, ambasador Kur'ana. Mi se tako ljudima predstavljamo. Ali u našim životima to nije tako. Može li čovjek u našim životima to da prepozna? Da u kontaktima koje mi imamo sa ljudima da on prepozna da si ambasador Islama. Da ti živiš Kur'an, da je tvoje ponašanje kur'ansko ponašanje. Kad te vidi u situaciji da mu se osmijeneš, da zna on da je to kur'ansko ponašanje. Kad te vidi u situaciji da si ljud, on zna da je to kur'ansko ponašanje. Da je tako to Kur'an nalaže da se tako ponašaš u toj situaciji. Da sa nekim budeš prisan, a kad treba i da nekom pokažeš da nisi zadovoljan sa njegovim odnosom prema Allahu subhanahu wa ta'ala, pa i da ga bojkotuješ. Da on vidi u tebi i u tvojem ponašanju Kur'an koji hoda. Ovo je veliko pitanje. A mi bi trebali to da budemo. I od nas se to traži. I zbog toga bi vjernik trebao da se odgaja u tome smjeru. Kako godine prolaze u Islamu, da se na njemu to sve više poznaje. I da je on sve više Kur'an koji hoda. Kako god čovjek ima manjkavosti. I ne može biti potpun. I ne može biti poput poslanika, alejhi salam.
Ali bi to moralo da ima u njegovom životu to. Da se osjeti to popravljanje. Nije isti ko ranije. Dođe čovjek, klanja, uđe u svoju porodicu, faraon gori 300 puta nego prije nego što je klanjao. Gori. Sa nekim svojim ponašanjem, sa nekom osorošću, sa... Gori. Umjesto da familija osjeti rahmet i milost. Kaže, dojuče je bio u kafanu, pa sad se pokaju da je bolji. On došao u kuću, bolan, postrojava sve živo, gori. Umjesto da prenese to, da prije svega, da shvati samoga sebe, da kaže, stani. Dojuče sam ja bio ovako malo, pa mi se Allah smilo. Polako s ovim ukućanima. Polako sa suprugom. Polako sa djecom. Polako sa bratom. Polako sa sestrom. Rahmet, milost. Allah je juče tebi ukazao. Njima nije. Možda će njima za pola godine. Možda će njima za godinu, ali ti to pokaži. A ne da čovjek pokaže neku surovost. Da ukućani kažu da je Bog dao da nikad nije proklanjao. Lepše se ponašao. Lepše smo komunicirali. Lepše smo pričali. Imali smo nekih zajedničkih tema. A sad, to je da Bog sačuva. Što se nažalost dešava. Dakle, suština Kur'ana jeste da on nas odgoji, da mi budemo Kur'an koji hoda kad je u pitanju naše ponašanje i naše vjerovanje i odnos prema drugim ljudima. Sljedeća njegova vrijednost jeste da je Kur'an beričetan, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَاهُ مُبَارَكِ. I ovo je beričetna knjiga koju smo mi objavili. فَتَّبِعُوهُ, pa je slijedite. فَتَّبِعُوهُ وَتَّقُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Slijedite je i budite bogobojazni da bi vam milost bila ukazana. Ova knjiga je beričeta pa je slijedite. Beričet ove knjige ne možeš da vidiš ako je ne slijediš. Beričet ove knjige ne može čovjek da vidi, da osjeti, osim ako je slijedi. Ako slijediš ovu knjigu, onda ćeš da vidiš beričet. Onda ćeš da osjetiš beričet. U svom životu, u svom ponašanju, u svojoj bogobojaznosti, u svojom ibadetu, u odnosu sa ljudima, osjetit ćeš beričet ove knjige. Međutim, ako nema ovoga fettebi'uhu, slijedite i bojte se Allaha, ako nema ove dvije stvari po pitanju toga, onda to ne možeš da osjetiš. Zbog toga ljudi nekad u islamu to ne osjećaju, pogotovo oni koji tradicionalno prihvate vjeru. Oni ne osjećaju te beričete. Vidio je nekoga da klanja, on počeo da klanja. I ne osjeća te kuranske beričete u svom životu. Ne osjeća da se mijenja nebolje, ne osjeća da ga on popravlja, ne osjeća da je bogobojazniji, ne osjeća da je u namazu prisutni, nema on tija beričeta. Što? Što Kur'an ne slijedi. Nego je prihvatio običajno. A detski ga je prihvatio. Onda ne može dobije te plodove. Zbog toga se ovdje kaže... وَهَذَا كِتَابٌ أَنْزَلْنَهُ مُبَارَكٌ. Ova knjiga je beričet na koju mi objavljamo. فَتَّبِعُوهُ. Slijedite u knjigu. Ako hoćeš da vidiš kuranski beričet, onda slijedi Kur'an. Kaže Imam Ibn Ašur, Kur'an je mubareć jer on objedinjuje svako dobro. Kur'an je beričetan zbog toga što je on objedinio svako dobro. Svako dobro ovoga svijeta i svako dobro budućega svijeta. Sljedeća njegova vrijednost jeste da je on nepresušni izvor. Allahove riječi, subhanahu wa ta'ala, koje su nepresušni, nemaju kraj. I Allah, subhanahu wa ta'ala, kroz dva kuranska ajeta u Kur'ani Kerimu govori o tome pa kaže قُلْ لَوْ كَانَ الْبَحْرُ مِدَادًا لِكَلِمَاتِ رَبِّي لَنَفِدَ الْبَحْرُ قَبْلَ أَنْ تَنْفَدَ كَلِمَاتَ رَبِّي وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِ مَدَدَ. Kaže, reci imo Muhammed a.s. kada bi more bilo mastilo, da se ispišu Allahove riječi, more bi presušilo, ali ne Allahove riječi, pa kada bi se pomogli sa još jednim istim, kad bi se desilo da more bude mastilo, pa da se pišu Allahove riječi, more bi presušilo prije nego što prestanu Allahove riječi. Pa kada bi se sa još jednim istim potpomogli, to jeste sa još jednim morem. Na drugom mjestu kaže وَلَوْ أَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجْرَةٍ أَقْلَامٍ. Kada bi sva stabla na zemlji bila pisaljke, da ima mogućnost da se njima piše وَالْبَحْرُ يَمُدُّهُ مِنْ بَعْدِهِ سَبْعَةُ أَبْحُرٍ مَا نَفِدَتْ كَلِمَاتُ اللَّهِ. Kada bi sva stabla na zemlji bila pisaljke, a da se u more, kada presuši, ulije još sedam mora,
ne bi ispisali Allahove riječi. Allah, Allah, to čovjek ne može da pojmi. Kad bi sva stabla na zemlji bila pisaljke, da ima mogućnost da se njom piše, i moraju iz njega još sedam mora da se ulije, ne bi moglo sve to ispisati Allahove riječi. Zbog toga nije čudo uopće. Zikrovi koji su došli da se uče ujutro i navečer, koji se ubrajaju zaštitu. Da čovjek kaže tri puta a'udhu bi kelimati Allahi tamati min sharri ma khalaq. Zaštitu tražim pomoću Allahovih savršenih riječi od svega lošega što je stvorio. To je to, tri puta. Tražim zaštitu kod Allaha pomoću njegovih savršenih riječi. To ste riječi. Pomoću njegovih riječi od svega lošega što je stvorio. Ko prouči ovaj zikr tri puta u jutru, bit će zaštićen do navečer. Koga prouči navečer, bit će zaštićen do jutru. I to su prve generacije praktikovali. I spominju neki od njih, kaže, jedne prilike mu jeo akreb. Pa sam analizirao svoj hal, svoje stanje, sjetio sam se da nisam proučio večerni zikr, ove riječi, a'udhu bi kelimati Allahi tammati min sharri ma khalaq. Tako se zaštićivali od svega što je loše. Međutim, treba ispuniti srce ovim zikrom. I šta će ti jača dova? I šta će ti uticajnija dova od ove dove? Tražim zaštitu kod Allaha pomoću njegovih potpunih riječi. Šta će ti više od toga? Od svakog zla kojeg je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, obuhvati svako zlo. Svako zlo. I onda nije čudo što su te riječi toliko vrijedne kod Allah subhanahu wa ta'ala. I ne treba nekad tražiti neke dugačke dove, neke, po mišljenju, neke ljudi specijalne dove. Ovo su specijalne dove, dvije, tri riječi, bola. To je sunnetski preto, je poslanik, ali se sram učio, to je njemu objevo da Allah, šta ćeš bolje? Šta ćeš bolje? Hoćeš zaštitu, eto ti to. Nema bolje zaštite, imaš problema, ovakvi, onakvi, uči to ujutru, uči to na večer i mnogo drugih dova koje učio poslanik, ali se sram kao vid zaštite. Ali mi se na taj način ne zaštićujemo. On je bio u Medini. Pa je učio te dove. U Medini pa učio te dove. A mi smo osjetili beričet Medine. Svi oni koji su išli u Medinu, osjetili su taj beričet. U Medini. Pogotovo u vrijeme poslanika, ali se to možete zamislite kako je bilo to očuvano društvo. I koliko je to imalo grijeha i kako su ti grijesi sveli na minimum. U takom halu on je učio redovno ujutro i navečer ta zikr. A mi u mjestima gdje živimo, u ovakvim okolnostima, u ovoliko i ljudskih i džinskih šeitana dan i noć koji pokušavaju čovjeka na ovaj, na onaj način da skrenu sa Allahovoga puta, da mu naude, kod nas to nema. Ni kod nas, ni kod naše djece, da se naučimo dovu pa kad izađemo iz kuće da proučimo. Da se naučimo dovu pa kad uđemo u kuću da je proučimo. Da naučimo dijete dovu pa kad izađe iz kuće da prouči, da se zaštiti. Da kad uđe u kuću da prouči dovu da se zaštiti. Kad uđe u WC da prouči dovu pa da se zaštiti. Kad izađe iz WC-a da prouči dovu. Da imate zaštite. Jutarnje, navečer, prije akšama. Kad se šeitani spuštaju, kako nas obavještava poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i naređuje da se djecu uvedu u kuću. On naređuje da se djecu uvedu u kuću tad u to vrijeme, jer se šeitani spuštaju, šire se. I mogu da naškode. Naređuje nam to. Mi smo s djecom napolje, još nam ne znamo da ih podučimo dovu i da nam da dovu barem prouče, ako su napolje, barem da prouče ove dvije, tri zaštite. Ako se to već mora. I ništa toga nema i kaže ograiso. Najveće je bio pod strehama, oko streha, tamo vamo, kaže ono pod strehe, kad odeš ogrišeš, moraš da ogrišeš. To je period kad se šeitani šire po zemlji i velika mogućnost da ti naudi. Ako nemaš zaštita, nemaš zikrova, onda nema mogućnosti da se zaštitiš od njih. Stoga su ovi zikrovi izuzetno važni. Male dovi, vidjet ćete u suretu poslanika ili sallam. Rijetko je neki dugački dova. Rijetko je to. Su dove sa po par riječi samo. Mnogo lake, pogotovo na bosanskom ako bi neko da i nauči. Mnogo lake da se nauče, od ogromne su koristi. Sljedeća kuranska
koristi, s njom ćemo završiti da ne bi dužili, jeste da je, i to smo spomenuli u definiciji, da je Kur'an nadnaravan, to jeste mu'džiza, i da je nemoguće da iko dođe sa nečim sličnim, nemoguće. Da bi čovjek to znao, da je Kur'an mu'džiza, i kad je u pitanju njegova stilistike i način izražavanja, trebao bi da zna arapski jezik. I to da zna dosta dobro arapski jezik, da bi to mogao da razumije. Mi smo bili u prilici, non stop slušamo kako je Kur'an mu'džiza, kako je Allah dao poslanicima različite nadnaravne stvari te mu'džize. Pa je Musa dao mu'džize, pa je Isa dao mu'džizu da Allahovom voljom oživi mrtvog. Ogromna mu'džiza. Nadnaravna stvar. I kaže, ali Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam je dao Kur'an koja je mu'džiza iznad svega toga. Kako to da to Kur'an bude mu'džiza iznad svega toga? Ovome poslaniku dao Allah subhanahu wa ta'ala mogućnost da živi mrtvog, bi iznillah. I u Kur'anu se spominje. Allah mu je dao to uz Allahovu dozvolu. A sad, poslanik sallallahu alaihi wa sallam dao Kur'an, riječi Allahove, to je najveća neka mu'džiza koja može da bude data nekom. I govori se o toga zbog čega je taj Kur'an mu'džiza, jallahu alem, zbog stilistike te kur'anske. Gdje vi ne možete jedan harf da zamijenite drugim, a da ostane isto značenje. Nijedan harf ne može da se zamijeni drugim, a da se ne mijenja značenje. I zbog toga to kad su čuli Arapi, oni od Arapa koji su znali dobro arapski jezik, njima je bilo to dovoljno da skontaju da se radi o Allahovom govoru. Jer su dobro znali mogućnosti pjesništva tad u tome vremenu. I šta može to pjesnik i način na kojima može se izražavati? Ograničeno. I kad bi čuli Allahov govor subhanahu wa ta'ala, znali bi da je to od Allaha. Međutim, bili su i njađije, neki od njih, oni koji nisu vjerovali. Namjerno nisu htjeli da vjeruju. Ali kad bi čuli te riječi, znali su da ne može da bude od čovjeka. Nemoguće je da takav način izražavanja bude ljudski, nemoguće. Nego da je to gospodara nebesa i zemlje. Ali to čovjek ne može da zna dok ne zna arapski jezik. Dok ne uđe u arapski jezik. I kad bi život potrošio da sudira samo jednu granu od arapskog jezika, potrošio bi je, ne bi do kraja došao. Imao sam prilike da razgovaram s jednim studentom u Medini, sad kad smo bili na umru, on je upisao arapsku poeziju i kaže, upisao sam, mislio sam da ću kroz ove studije moć da objedinim, kad je u pitanju arapski jezik, mnogo stvari. I kaže, tako mi je Allaha, skontao sam da ništa skoro nisam uspio da naučim od onoga što ima i što postoji. Kad se uđu određene detalje toga jezika. I onda se razumije kolika je šteta čovjeku da ne zna arapski jezik. A u mogućnosti je da nauči. A može sebi da isplanira da nauči. Da barem razumije ono što nam. Da ne kažemo da ulazi u ove dubine sad. Da ulazi u ove lepote kuranske. Da razumije arapski na taj način. Pa da može da uđe u tu dubinu. Pa da ga Allah počasti da uzme knjigu koja je napisana iz hadisa prije 1000 godina, da stavi ispred sebe Imam Buhari sa komentarom ovog učenjaka, sa komentarom onog učenjaka. Pa staviš, čitaš ispred sebe, nema rekla, kazala, rekao ovaj, rekao onaj, pa ne znaš gdje si na kraju. Nego uzmeš ispred sebe knjigu koja je napisana prije 1000 godina, čitaš direktno. Komentar direktno čitaš. Vidiš što on hoće tim riječima, precizne riječi. Precizan način izražavanja, tačno se zna šta se s tim će moći, tako dalje. Lepota jedna. Ali čovjek to ne može da osjeti bez toga. Zbog toga Allah subhanahu wa ta'ala, kad je u pitanju ova kuranska osobina, izaziva čovječanstvo tad, do dan danas i do sudnjega dana. قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنْسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَنْ يَأْتُوا بِمِثْلِ هَذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانُوا بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ ظَهِيرًا. I reci im, o Muhammed a.s. kada bi se sakupili svi ljudi, džini, da dođu sa nečim sličnim poput ovoga, slično nešto,
La je tu ne bi mislihi. Ne mogu doći sa nečim sličnim u Oleukijanu, Badom, Libadim, Zahira, pa makar se međusobno tome potpomagali. Pa izaziva u drugom kuranskom ajetu, dođite sa surom. Pa kaže u jednom kuranskom ajetu, em jekulu neftara, oni govore, Muhammed ga izmišlja. Ali sato salam, bela ju'minun. Kaže, ne, nego oni neće da vjeruju, to je samo izgovor. Ne znaju šta će, ne mogu da nađu opravdanje, pa kaže, on ga izmišlja. Znaju da ga ne izmišlja. Znaju dobro arapski jezik i znaju da ga ne izmišlja. Kaže Allah, bela ju'minun. Ne, to nije istina, opravdanje to njivo nije u redu, nego neće da vjeruju. I to je do dan danas. Kad čovjek hoće da se opravda, on nalazi neka opravdanja. Ja neću u džami, valjda dok taj tamo ide u džami, ja neću da idem. Nije to istina, bela ju'minun, već oni neće da vjeruju, to je suština. On neće da ide u džamiju. On neće da klanja, nije njemu problem tamo što ide ovaj ili onaj. To je samo opravdanje, to nije istina. Suštine je da on neće. Suštine je da njega to ne interesuje. Suštine je da on da to nije spreman trenutno i to je to. I sad treba naći opravdanje što klanja ova, onaj, smetamo ovaj, smetamo onaj. Ako dolaziš zbog ljudi u džami, nemoj da dolaziš. Sedi kući, klanjaj sam, iščisti tu, nije te Allah obožavaj ako hoćeš na taj način. Međutim, da čovjek traži neka opravdanja, taj, vala, dok je taj, kaže, tamo ja... Ovaj drugi, svako počeo dolazi u džamiju. Kad vidimo noga da je počeo, dojuče je bio sa mnom tu po kafani se vrteo, sad on mi nešto, pustio bradu i on mi nešto. Pa pusti ti, pusti ti, stavi se kafane i kartanja i dođi ti u džamiju i ti pusti bradu i budi bolji nego što jesi. Zbog čega ulazi čovjeku, nije tu namjeru, što je on sa to? Jel on iskren, nije iskren, dojuče je bio ko ja? Pa dobro, dojuče je bio, više nije, a i ti tako i probaj. I onda, kad je on vala tamo, neću ja tamo. Kad uđemo u džamiju, pa vidimo noga, kaže, šta je ovo ljudi sad? Bujro mi ti. Tako su isto ovi predislamski Arapi. Kažu, on ga izmišlja. Kaže, Allah, bela ju'minu. Ne, nego neće da vjeruje, to je samo opravdanje. I vjernik ne smije sebi to da dozvoli, da nalazi neka opravdanje, zbog ovoga, zbog onoga, nego istefti kalbek, pitaj srce što. I srce će ti reći zbog čega, iskreno, ako hoćeš, da budeš iskren. Nemoj lijevo desno, nego srce pita. Ko što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetovao jednog od ashaba, kad je došao da ga pita, kad je istefti kalbi, pitaj srce. Pitaj srce, nek ti srce kaže o čemu se radi. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala, s obzirom da je Kur'an mu'điza, nadnaravni govor Allaha subhanahu wa ta'ala, izazivao je ljude da ako ne vjeruju njega, da dođu sa nečim sličnim, da dođu s jednom surom, da dođu sa 10 sura, da dođu, ako misle da nije Allahov govor, neka oni dođu sa nečim sličnim i nikad svakako niko nije mogao da dođe sa nečim sličnim. I mnogo drugih kuranskih koristi kako iz Allahove subhanahu wa ta'ala knjige, tako i sunneta poslanika alejhi selam, to je posebna priča, hadisi poslanika alejhi selam koji govori o vrijednostima Kur'ana, izreke učenjaka i tako dalje, dosta toga ima, zadovoljit ćemo s tim što smo kazali, da nam ovo, ako Bog da inšala, bude podsticaj da se što više družimo sa Kur'an i Kerimom u granicama mogućnosti, onoliko koliko čovjek može stranicu dnevno, dvije stranice pročitaj, tri, pet, ne možeš više u dva dana, u heftu uzmi, ali ne puštaj Kur'an, nemoj da se desi da nemaš kontakata sa Kur'anom i da uzmemo Kur'an za uputu, kao što Allah subhanahu wa ta'ala kaže da Kur'an upućuje onome što je najbolje. Da uzmemo Kur'an za uputu pa ćemo vidjeti da nas on upućuje kao onome što je najbolje u našem svakodnevnom životu. Allaha molimo da nam da, da se okoristimo toga što smo čuli, da bude dokaz za nas, ne protiv nas, na budućem svjedoc. Allah nagradi za vaše prisustvo i za vaše slušanje. Salamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh.